Danas je prva grupa naših hadžija krenula ka aerodromu u Džedi, odakle će u ponoćnim satima poletjeti u Istanbul, a potom u Sarajevo. Prema instrukcijama saudijskih vlasti, hadžije moraju biti na aerodromu 9 sati prije polijetanja njihovog aviona, tako da su naše hadžije iz Mekke krenule u 12 sati popodne. Zadnja grupa hadžija napustit će hotel sutra u 12 sati, a sletjet će u Sarajevo u 8 sati sljedećeg dana. Iz Džede je ukupno 5 letova, dok će iz Istanbula biti jedan let više. Rukovodstvo Ureda za hadž i umru dijeli iste impresije sa ovogodišnjeg hadža kao i hadžije i vodiči, te ističe zadovoljstvo obavljenim poslom koji je bio obiman. Šef Ureda za hadž i umru Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, Dževad Efendija Hadžić, ne krije zadovoljstvo odrađenim poslom. Mi iz rukovodstva smo izuzetno zadovoljni kako je protekao hadž. Uslovi koje smo obezbijedili našim hadžijama bili su vrhunski, svi su oni zadovoljni i svi najbolje govore o ovogodišnjoj organizaciji hadža. Šef Ureda za hadž i umru je sretan i zadovoljan što su hadžije obavile sve obrede na vrijeme i u skladu sa propisima. Želim ovom prilikom istaći da je naša vodička ekipa bila izuzetno kvalitetna, bili su na visini svoga zadatka i svi vodiči su obavili svoje obaveze na najbolji mogući način. Također želim ovom prilikom pohvaliti i ljekarsku ekipu koja je vrhunski obavila svoj dio zadatka, tako da nismo imali većih zdravstvenih problema. Ono što je bilo, doktori su vrlo brzo sanirali i riješili. Sumirajući se dosadašnje aktivnosti, šef Ureda za hadž i umru ima samo riječi hvale. Sve u svemu, ovaj hadž je protekao u vrlo dobroj atmosferi, hadžije su zadovoljne se vraćaju u svojim kućama, a mi sa naše strane molimo Allaha Đelešanuhu da im učini hadž mebrur, da im primi hadž, da im oprosti njihove grijehe i ako Bog da, da nas sve skupa uvede u džennet, inšallah. Izet Efendija Čamđić, glavni imam Međlisa Islamske zajednice Zavidovići i izaslanik Ureda za hadž i umru Islamske zajednice u našoj domovini, ističe da je ovogodišnji hadž po mnogo čemu specifičan. Dvije osnovne odrednice koje ga u odnosu na sve prethodne hadžove u kojem sam učestvovao razlikuju je činjenica da je ove godine samo 1 000 000 hadžija prisutno na svetim mjestima i činjenica da je onemogućeno ljudima preko 65 godina da ove godine budu na hadžu. Prema njegovim riječima, te dvije odrednice su činile hadž mnogo lakšim, jednostavnijim i lagodnijim. Prije svega, ni na jednome mjestu, ni u Haremi Šerifu, niti na Mešajirima, kako bi se to rekli, odnosno na Arefatu, Muzdelifi i Mini, nije bilo gužve. Naše hadžije su sve obrede obavile lahko, jednostavno, bez ikakve tegobe. Činjenica da nema starijih od 65 godina je svima u organizaciji posao učinila lakšim, jer su sve naše hadžije uglavnom zdrave, pokretne i nismo imali nikakvih dodatnih obaveza, niti bilo kakvih problema, izrazitih problema sa zdravljem naših hadžija. Izražava sumnju da će se u budućnosti ponoviti ovakva situacija na hadžu. Ipak, svi se nadamo da će se hadž vratiti u svoje normalne tokove, da će svi koji žele moći doći na hadž i da će ove COVID mjere potpuno iščeznuti iz naših života. Efendija Čamđić kaže da su hadžije sve obrede obavili na vrijeme i ispravno, te da je zato bio zadužen 21 vodič, kao i kompletno rukovodstvo Ureda za hadž i umru sa izuzetnim vođenjem i odličnom organizacijom šefa ureda Dževad Efendi Hadžića. Ističe da su kompletno rukovodstvo hadža kao i 21 vodič bili 24 sata na raspolaganju bosansko-hercegovačkim hadžijama za sve njihove potrebe. Sumirajući se urađeno, izaslanik Ureda za hadž i umru Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini ne krije zadovoljstvo, uputio je dovu Svevišnjem da svima koji su bili ove godine na hadžu, hadž bude mebrur.